kockački, imam jako dobre iskustva i nadam se da ću u budućnosti nositi Nike. Imao sam priliku da obučem na treningu i na par utakmica novi model Nike Tempo i preporučujem iskreno svima da nosite Nike. Super, ali su, ne znam... odjeći svjetskih proizvođača i da kažem da je svakako Nike jedan od najznačajnijih. Sradnja sa fudbalskim klubom Sarajevo sadrži u tome da nudimo pogodnosti za članove i navijače fudbalskog kluba Sarajevo, a u ovom slučaju je sradnja proširena i na prvotimca fudbalskog kluba Sarajevo koji je potpisnik Nike kampanje i zaštitno lice za novu kampanju najnovije Nike Tempo kolekcije. Saradnja je uspješno realizovana i nadam se da će ovakvih projekata biti u budućnosti. Hvala.